Novosadska toplana izvodi radove u Bačkoj ulici. Univer Eksport otvorio novi prodajni objekat u Veterniku. Sutra nas očekuje pretežno sunčan i topao dan. Jutarnja temperatura kretaće se oko 22 stepena, dok će maksimalna dnevna iznositi 38 stepeni. Javno komunalno preduzeće Novosadska toplana započelo je sa radovima na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat u Bačkoj ulici broj 22. Zbog pomenutih radova, prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, privremeno će biti izmenjen režim saobraćaja u zoni radova. Privremena izmena režima saobraćaja trajaće sve do 30. avgusta. Iz toplane mole sugrađane da imaju strpljenja i razumevanja za pomenute radove. Univer Eksport otvorio je svoj prvi maloprodajni objekat u Veterniku u ulici Vojvode Bojovića broj 75. Blizu 6000 artikala na 500 metara kvadratnih prodajnog prostora obezbedit će stanovnicima Veternika dobar ugođaj kupovine u snižene cene artikala tokom prve dve nedelje otvaranja, kažu u ovoj kompaniji. Jeste, praktično i jako mnogo. Živite u blizini? Da. Sam došao u 7 sati, pa čekam ovdje. Šta vas najviše raduje povodom otvaranja objekta? Da uđemo unutra. Dobro, a šta ćete da pazarite? Pošto nam bude, treba. Svakodnevne sitnice? Da. Voće, povrće. Ovo je 173. objekat Univer Eksporta tokom 30 godina poslovanja. Što se tiče same ove prodavnice, ona je zamišljena kao radnja koja može da zadovolji svakodnevne potrebe, ali više se malo fokusirajući na velike kupovine, na vikend kupovine, jer sama površina prodajnog prostora je oko 500 kvadrata, što je zaista dovoljno da pronađete sve što vam je potrebno na jednom mestu. U samoj blizini neposredno i nema sličnih radnji, tako da imamo velika očekivanja. Jako smo dobro prihvaćeni u ovom delu Veternika. Cilj im je, kako je kazala, da budu na usluzi građanima koji žive u komšiluku, ali i svima koji imaju poverenje u njihove proizvode. Organizator trke Nagrada Novog Bečeja 2021 u okviru takmičenja Super Driver Cup obaveštava građane Novog Bečeja da će manifestacija biti održana u nedelju 15. avgusta od 13:45 do 19:00, dok će svečano otvaranje manifestacije biti na amfiteatru na Tiskom keju s početkom u 13:30. Takmičari će prolaziti kroz ulice Ivelole Ribara, Maršala Tita, Žarka Zrenjanina, Sonje Marinković, Vuka Karadžića i Petra Drapšina. Ove ulice biće zatvorene od petka 13. avgusta od 20:00 sve do nedelje 15. avgusta do 19:00. Organizatori manifestacije najavljuju da će biti omogućeno korišćenje parkinga i izlazak putem ulica koje su van zone takmičenja. Selo Rivica, koja broji oko 600 stanovnika, nalazi se na tranzitnom putu prema Banji Vrdnik. Rekonstrukcija državnog puta koja prolazi kroz ovo selo bliži se kraju. Znači će mnogo, jer ovaj put je dosta prometan zbog ove banje u Vrdniku i etno sela tamo i tako. Ako se ovo uradi kako je počelo da se radi, to je ekstra dobro. Biće sve u redu, biće super. Mislim, put je super. Putari javnog preduzeća Putevi Srbije, koji izvode radove na rekonstrukciji puta dugačkog oko 6 km, postavili su ivičnjake. Trenutno se radi priprema za asfaltiranje i uređuju se kanali kraj puta na izlasku iz sela. Radovi napreduju, sad evo, konačno smo izašli i izlazimo iz sela Rivice prema Vrdniku, to je turističkom mestu Vrdnik, Banji Vrdnik, Kuli Vrdnik, Fruškoj Gori, što je vrlo značajno za opštinu Irig. Još bi jednom napomenuo, zahvalio bi se time što su osjetili ljudi koji treba da osjete to da male sredine mogu da malo se uradi u malim sredinama, a njima to mnogo znači. Saobraćaj na ovom putnom pravcu je obustavljen, a vozači mogu da koriste alternativni pravac od Iriga do Rume, pa prema Vrdniku pored sela Pavlovci. A saobraćaj će biti obustavljen do 20. avgusta, kada se očekuje završetak planiranih radova i puštanje ove saobraćajnice.
Meteorolozi za petak prognoziraju sunčano i veoma toplo vreme uz povetarac. Jutarnja temperatura kretaće se oko 21, dok će maksimalna dnevna iznositi 35 stepeni. U subotu takođe sunčano, ali još toplije vreme, jutarnja temperatura 22, a najviša dnevna 38 stepeni. U nedelju nas očekuje smena sunca i oblaka uz povremenu kišu, jutarnja temperatura 25, a maksimalna dnevna 39 stepeni. Novosadska toplana izvodi radove u Bačkoj ulici. Univer Eksport otvorio novi prodajni objekat u Veterniku. Sutra nas očekuje pretežno sunčan i topao dan. Jutarnja temperatura kretaće se oko 22 stepena, dok će maksimalna dnevna iznositi 38 stepeni.